I zato je tako isto. Moj, ti mi živa istina. Ja znaš. Ono je kao kaže. Pozdrav, ljudi, pozdrav. Kupio Mujo psa. Normalno. Šeta on. U lijevoj ruci jedan pas, u desnoj ruci drugi pas. Šeta, šeta, naleti Haso, pita Muju, Mujo, lijepi su ti psi. Kaže, ti to češljaš, održavaš? Kaže Mujo, evo ovog lijevog češljam. A kaže, a ovog desnog? Pa kaže, isto i njega češljam. Prošlo neko vrijeme, kaže Haso Muji, Mujo, jesu li interesirani, jel ti i kaže vježbaš? Pa kaže ovog lijevog, kaže vježbam. Pita njega Haso, a ovog desnog? Pa kaže i njega isto. Kaže mu Haso, pa da nema da je prav budalom, znamo se 30 godina, reci odmah oba dva i gotovo, šta mi jebeš? Pa kaže, jebi ga, ovaj lijevi je moj. Pita ga Haso, a ovaj desni? Ovaj desni je isto moj!